Na sednici Disciplinske komisije Fudbalskog saveza Srbije koja je održana danas, a kojom je predsedavao Ivan Nikolić, u vezi sa dostavljenim pisanim informacijama od strane nadležnih organa UEFA protiv Jagodine i Fudbalskog kluba Borac 1926 iz Čačka, da su svojim činjenjem ugrozili i povredili integritet fudbalskih utakmica Prve lige Srbije, Trajal Jagodina i Železničar Borac 1926, donete su sledeće odluke. Kažnjava se Fudbalski klub Jagodina od uzimanjem 6 bodova od onih koji je osvojio do izricanja ove kazne i novčanom kaznom u iznosu od 6 miliona dinara. Kažnjava se Fudbalski klub Borac 1926 Čačak od uzimanjem 6 bodova od onih koji je osvojio do izricanja ove kazne i novčanom kaznom u iznosu od 4 miliona dinara. Pored ovoga, Disciplinska komisija Fudbalskog saveza Srbije donela je i odluke o kaznama zbog slabe organizacije, nedozvoljenog prisustva gledalaca i nepoštovanja odredaba iz COVID protokola o organizaciji utakmica, tako što je Fudbalskom klubu Crvena zvezda izrečena novčana kazna u iznosu od 700.000 dinara zbog navedenih propusta na utakmici Superlige Srbije, Crvena zvezda Partizan. Iz istih razloga kažnjen je i Fudbalski klub Novi Pazar novčanom kaznom u iznosu od 500.000 dinara, a u vezi s organizacijom utakmice Novi Pazar TSC Bačka Topola.